Uvođenje zaštitnih mjera carina i taksi bio bi spas za proizvođače svinjskog i junećeg mesa u Srpskoj Federaciji. Sa problemima s kojima se suočavaju još jednom su u Doboju upoznali ministra spoljne trgovine i ekonomskih odnosa u Savjetu ministara Stašo Košarca. Podsjećamo, odluka o uvođenju carina na uvoz junećeg i svinjskog mesa nije dobila zeleno svjetlo Savjeta ministara jer je nisu podržali bošnjački ministri. Proizvođači svinjskog i junećeg mesa u Republici Srpskoj i Federaciji BiH traže da se odluka o zaštitnim mjerama domaćih uzgajivača ponovo nađe na savjetu ministara. Trpe, kažu, ogromnu štetu. Bosna i Hercegovina u grubom proračunu gubi oko 100 miliona po osnovu uvoza po pitanju carina i taksi. Da napomenem također da carine su prihod države, to ide na budžet Bosne i Hercegovine, a takse su predviđene po osnovu uvoza mesa kako se naplate, da se tako plasiraju u stimulaciju poljoprivredne proizvodnje. Mi smo do sad više puta najavljivali da ćemo mi blokirati granicu i zaustaviti te šlepere koji uvoze meso, ali evo po ovom današnjem sastanku vjerovatno da neće doći do toga. Podrška stiže od ministra Košarca. Kaže, nema razloga da proizvođači mesa ne budu zaštićeni. Smatram da je veoma važno na temelju svih legitimnih zahtjeva ovih udruženja i stavova nadležnih entitetskih tijela uputiti i ne stati sa predlozima donošenja zaštitnih mjera kako bi pomogli ljudima koji se bave ovim poslom. Dok proizvođači mesa muku muče, mljekari u sve boljoj poziciji. Tržište im se otvara i širi, a poticajne mjere rastu. Raste i proizvodnja. Prošle godine u Republici Srpskoj proizvedeno je oko 7 miliona litara mlijeka više nego 2019. Mi izdvajamo za proizvodnju mlijeka samo za premiju negdje oko 27 miliona maraka godišnje od ovih 75. Tu su i druge mjere. Prošle godine smo recimo odvojili sredstva za nabavku, čini mi se, 8 robota automatizovanih izmuzišta. Porodica Herceg iz Male Bukovice kod Doboja ima 30 muznih krava i 10 junica. Dnevno proizvedu oko 500 litara mlijeka. Računaju i na republičke i gradske posticaje. A što ne bi ja bio zadovoljan, meni je bolje mus moje krave u mom dvorištu nego iću na zapad mus njihove krave. Grad Doboje prošle godine izdvojio određena sredstva po svakom grlu. To je namjera da bude trajna kategorija. Mlijeko naših proizvođača, osim na tržištu zemalja CEFTE i Evropske unije, moglo bi se uskoro naći i na tržištima Rusije i Kine. Osim toga, razmišlja se i o proizvodnji mlijeka u prahu u Srpskoj i Federaciji.